Na području opštine Foča i dalje je nepovoljna epidemiološka situacija, ali se broj oporavljenih osoba povećava. Od početka pandemije u ovom gradu registrovano je 97 osoba pozitivnih na virus korona, a trenutno je aktivno njih 70. U opštini Foča navode da su uputili apel Ministarstvu zdravlja i socijalne zaštite, ali i Vladi Republike Srpske da pomognu u skladu sa svojim mogućnostima kako bi pacijenti koji su pozitivni na virus korona bili što bolje zbrinuti u Univerzitetsko-kliničkom centru Foča. S obzirom da je naša univerzitetska bolnica regionalni centar i da tu dolaze pacijenti sa cijele regije, naravno ima potrebe da se pomogne toj bolnici, toj ustanovi, jer mnogo lijekova se potroši, mnogo sanitetskog materijala se potroši, mnogo je truda koji ulažu ti ljudi i zato smo tražili i molili da im se pomogne. Bolnice trenutno posjeduju dovoljnu količinu zaštitne opreme, kao što smo se mogli uvidjeti iz stanja njihovih skladišta, ali naravno na dnevnom nivou mi vršimo dopunu njihovih skladišta u skladu sa onom lično zaštitnom opremom koja im je neophodna. U Domu zdravlja navode da imaju dovoljno opreme zahvaljujući Ministarstvu zdravlja i Institutu za javno zdravlje Republike Srpske. Pod zdravstvenim nadzorom je 138 pacijenata. Zdravstveni sistem je prenapregnut u cjelini, tako smo i mi. Međutim, od ovih 70 imamo 12 pacijenata sa srednje teškom kliničkom slikom gdje Dom zdravlja vrši terapiju. Građani Foče svjesni su trenutne situacije i zbog toga sada više vodi računa o epidemiološkim mjerama. Zabrinjavajuće. Počelo je već u firmama, svaki dan čujemo nekog novog da je zaražen. Znači, jednostavno mislim da se ljudi moraju čuvati. Ako budemo disciplinovani, to je najbitnije. Pa kod nas je dobro, a hoće li se pokvariti, vidjet ćemo. Opštinski štab za vanredne situacije opštine Foča uputio je apel svim stanovnicima ove opštine, a posebno mladim ljudima, da poštuju propisane mjere kako bi spriječili širenje virusa korona. Iz opštine Foča za Dnevnik BHT, Jovana Borovčanin-Đurević.